I upravo kad kažemo da je Božić najradosniji praznik, otkriva u nama to večito dete ka kome treba da težimo. To dete koje ponekad vrlo često želimo da uozbiljimo, vrlo često želimo da to dete potisnemo, a u stvari i sam Gospod u Svetom pismu i Evanđelju kaže: ako ne budete kao deca, nećete primiti Carstva nebeskog. To je praznik dece, to je pre svega praznik te bliskosti, pre svega koja nam se otkriva preko rođenja Gospoda Isusa Hrista, prevečnoga Boga, koji postaje čovek, što sveti oci kažu, iz prevelike ili lude ljubavi prema čoveku. Čovek ništa nije učinio da bi zaslužio toliku veliku Božiju ljubav, ali upravo velika Božija milost i milosrđe otkriva koliko Bog voli čoveka da šalje svoga sina jedinorodnog, da postane čovek, da živi u ovome svetu, iskusi sve što mi ljudi prođemo u našem životu, sve osim greha, i na kraju da strada, biva ubijen i raspet, opet ponavljam, radi nas i radi našega spasenja. Sve ovo nam otkriva i najavljuje Božić kao praznik pre svega velikog Božijeg milosrđa, velike Božije ljubavi, velikog Božijeg smirenja, a ako je Bog blagoizvoleo da bude toliko smiren da postane čovek, onda i nama ljudima zapovedio koji smo stvoreni po njegovom liku i podobiju da se mi posebno na ovaj praznik mirimo, da opraštamo jedni drugima, da prevazilazimo neke sitne ili velike naše nedoumice, prestupe, svađe, svađice i ostalo.